aprila, braće se naravno, dolazi se čerco, ne da čuče, tigar, paške, dolića, priza nasira Svajića, garalja, braće Dubić, žuja, veke, irina, žuja Zorana Talasića, tako dalje, tako dalje. 21. borba, to je Vosovića, 22. Vosovića. Da vidim ovu borbu. Tuti sila velika jaka. Evo ga! Ajde boje! Ajde boje! Reći mu pile boje!